Darko Lazić pravosnažno je osuđen zbog dva saobraćajna prekršaja koje je počinio krajem avgusta. Laziću je presudom određena novčana kazna od 190.000 dinara i zabrana upravljanja vozilom B kategorije u trajanju od 10 meseci. Kako pišu mediji, ni Lazić ni policija nisu se žalili na presudu, te je postala pravosnažna. Pevač se nakon presude šalio sa radnikom jedne pumpe na račun toga što mu je zabranjena vožnja automobila. Druže, aj reci im, molim te, jer realno, brate, da mene sad žena mora suda da vozi jer ja ne smijem da vozim. Tebra, ne treba. Ja sad ništa ne mogu jer mora svuda ona da me vozi, tebra. Gdje je pravda ovdje? Evo je, smije se, gdje se smije? Katarina? Jel to lepo? Podsećamo, Lazić je izazvao saobraćajnu nezgodu na autoputu u okolini Zemuna. Utvrđeno je da je pevač udario u kombi zbog neprilagođene brzine, kao i da je pokazao na uvid češku vozačku dozvolu, jer mu je srpska oduzeta. Tom prilikom napravljena je manja materijalna šteta, a povređenih nije bilo. Laziću je oduzeta vozačka dozvola zbog brojnih kaznenih poena, a zabranjena mu je vožnja sve do februara 2024.